Poštovani gledalci, pratite emisiju informativnog programa Radio televizije Braničevo za sredu 15. maj. Pogledajmo najvažnije vesti. Zasedao štab za vanredne situacije opštine Petrovac na Mlavi povodom najavljenih obilnih padavina na teritoriji cele Srbije. Osnovna škola Branko Ćopić iz Beograda i osnovne škole sa teritorije opštine Petrovac na Mlavi, Beograd i Kraljevo potpisale su povelju o saradnji, a tom prilikom naša televizija je dobila posebno priznanje. Predškolska ustanova Poletarac iz Žagubice proslavila svoj 33. rođendan. Finale kviza E-prirodnjaci održano u osnovnoj školi Jovan Šerbanović u Ranovcu. Festival dečijeg didaktičkog filma održat će se 16. i 17. maja 2019. godine u osnovnoj školi Jovan Šerbanović u Ranovcu. Zasedao štab za vanredne situacije opštine Petrovac na Mlavi povodom najavljenih obilnih padavina na teritoriji cele Srbije. Na sednici je naglašeno da je na snazi oprez i preporuka Republičkog štaba za vanredne situacije da se monitoring u svim opštinama podigne na najviši nivo da se stanje prati 24 časa. U naredna dva dana se očekuju padavine većeg intenziteta gde će pasti između 30 i 40 litara kiše po metru kvadratnom na teritoriji ove opštine, pa su sve nadležne službe radi predostrožnosti u pripravnosti. Sednicom štaba je predsedavao zamenik predsednika opštine Goran Ristić, a prisutni su bili svi rukovodioci preduzeća, ustanova i organi ministarstva unutrašnjih poslova. Potpisana je povelja o saradnji između osnovnih škola Jovan Šerbanović iz Ranovca, Miroslav Bukumirović Bukum iz Šetonja, osnovne škole Jajinci iz Beograda, Vuk Karadžić iz Kraljeva, sa osnovnom školom Branko Ćopić iz Beograda, koja je ovom prilikom bila domaćin. Naša televizija je tim povodom dobila posebno priznanje za doprinos u realizaciji projekta. Osnovna škola iz Šetonja na jednom lepom dešavanju u Beogradu. Da, mi smo danas ovde povodom dana škole Branko Ćopić iz Beograda, a jednim specijalnim povodom, a to je potpisivanje sporazuma o saradnji između pet škola sa teritorije Republike Srbije, znači naša škola Miroslav Bukumirović Bukom iz Šetonja, škola iz Ranovca, naravno škola Branko Ćopić iz Beograda, škola Jajinci i škola iz Kraljeva. Da li je to početak jedne dobre saradnje na jednom republičkom nivou? Pa nadamo se izuzetnoj saradnji u budućnosti, obzirom da smo mi krenuli već sa realizacijom nekih aktivnosti pre dva meseca, kada je osnovna škola Branko Ćopić bila gost osnovne škole Miroslav Bukumirović Bukum u Šetonju na našoj manifestaciji Smagoš, tako da ovaj sporazum o saradnji biće jedna odskočna daska za dalju buduću saradnju. Svaka od škola koja je danas potpisala ovaj sporazum o saradnji ima neku svoju aktivnost. Škola u Ranovcu opet ima svoje specifičnosti, pa to je jedno lepo povezivanje. Da, ja sam baš oduševljena što se ova saradnja sada proširila i na školu iz Kraljeva i školu iz Jajinaca, tako da naravno i u našoj opštini na školu iz Šetonja, pogotovo što mi dolazimo iz ruralne sredine, kapaciteti su nam mali i ovo bratimljenje sa gradskom školom naravno nosi neke odgovornosti, s obzirom da se sada priključila i škola iz Šetonja, bit će nam mnogo lakše da ugostimo naše današnje domaćine. Naravno, svaka škola ima nešto svoje specifično. Mi, eto, nekako filmski festival i naučni klub je ono što nas ovako izdvaja. Eto, govorit ću samo o filmskom festivalu, s obzirom da nas on čeka već evo narednih dana, i drago mi je što su škole i uzele učešće i što filmski festival zaista poprima onaj značaj koji treba da ima, jer je zaista jedno inovativno nastavno obeležje i svakom slučaju čini nas posebnim. Vi ste odavno prešli granice opštine Petrovac na Mlavi sa svojom aktivnošću, pa ste postali i prva ekološka škola u Srbiji. Pa dobro. Sa seoskog područja, naravno. Da, i ono što nas pre svega izdvaja, to je baš taj naučni klub, i ove godine sa ponosom možemo da izjavimo da je čak 11 projekata stiglo preko našeg naučnog kluba, što je za svaku pohvalu. Već u filmovima stvarno je izlično govoriti, ove godine je toliki odziv škola bio da prosto sledeće godine moramo mnogo to ozbiljnije da shvatimo i da uključimo čitavu lokalnu sredinu, jer
poprima dimenzije onog pravog međunarodnog filmskog festivala koji je negde mi očekujemo. Naravno, posebno me raduje ovo druženje sa školama iz velikih gradskih sredina, jer su to škole gde mi zaista možemo puno da naučimo, da osnažimo sebe, jer kada vidimo kako to neko radi, kada ima iza sebe 1000 i nešto đaka, kada ima iza sebe kolektiv od 100 i nešto ljudi, onda sasvim sigurno da nam je to ovako jedna smernica, jedan putokaz i da budemo i zadovoljni onim što imamo, ali i da nešto naučimo. Naravno, i mi njih možemo puno toga da naučimo. Lako je biti dobar gost kad ste vi tako dobri domaćini. Predsjednik opštine je tu uvek kao najbolji domaćin, da sve to onako gleda sa strane i ne samo da kad direktor kad dođe i da kaže pa trebaju mi pare. Treba tu i podrške i nečega mnogo što je važnije nego što su pare. A to je podrška i kad je najteže, tu su pravi ljudi oko vas. A meni je tu samo sa mojom ekipom da snimam i da posmatramo i da svaki put napravimo nešto novo, da bude još lepše i interesantnije. A znam da već ima dosta toga u planu. Danas je potpisan i sporazum o saradnji između vaših škola. Saradnja postoji već nekoliko godina, ali je ovo jedna dobra priča, nastavak i proširivanje te saradnje sa još nekoliko škola. Ovo je odličan način kako svi direktori i kolektivi svih škola u Srbiji treba da se prošire i jednostavno postajemo i dobijemo snagu da budemo više udruženi, da razmenjujemo svoje iskustva, primere dobre prakse. Cilj jeste druženje, saradnja i razmena iskustava. Da li to znači da seoska škola koja je mala škola može da bude i velika sa nekim idejama i sa nekim planovima i naravno realizacijom tih planova? Naravno, to uopšte nije ograničavajući faktor. Mislim da svi imaju jednaku mogućnost da se dokažu i da pokažu sve svoje kvalitete, a mi ovako udruženi jesmo podrška jedni drugima da zapravo pokažemo svoj pravi kvalitet, da na kraju radimo ono što je zaista korisno u interesu naše dece, odnosno u najboljem interesu naše dece. Da li ste vi zadovoljni do sadašnjom saradnjom? Da, izuzetno. Naravno, ova saradnja traje godinama unazad. Imamo dobru saradnju kada su u pitanju i promocije pravih vrednosti, je li tako? Ono što kod naše dece i negujemo. Veoma značajna saradnja saveta roditelja, veoma značajna saradnja školskih odbora. Tako da mi, direktorke, samo negde usmeravamo sve to što je prepoznato kao kvalitet i zaista su samo pozitivni rezultati. Škola iz Zajinaca se pridružila ovim školama koje imaju saradnju unazad više godina. Ovo je prvi put da se družite i sa ovim školama, ali i ovo je, čini mi se, početak jedne ozbiljnije saradnje na planu promocije i nauke, ali i očuvanja tradicije. Naša škola je rado odgovorila na poziv direktorke osnovne škole Branko Ćopić da potpišemo ovaj protokol o saradnji sa ostalim školama koji su takođe bili gosti na ovom današnjem danu škole. Prije dve nedelje naša škola je bila gost na manifestaciji Smagoš i tu smo u stvari započeli ideju o potpisivanju ovog protokola i jako mi je drago da smo je na ovom današnjem danu škole realizovali. Male seoske škole i velike gradske škole uvek mogu da nađu zajedničke teme. Naravno, da razmenimo iskustva, da se deca druže, kako mlađi, tako i stariji. Radujemo se saradnji. Osnovna škola Branko Ćopić iz Beograda proslavlja 34. rođendan. Za početak, srećan rođendan i čime ste vi to sve obradovali vaše đake, ali i mnogobrojne goste? Hvala vam puno na čestitkama. Danas, kada naša škola slavi 34. rođendan, mi smo odlučili da na današnji dan pripremimo priredbu prijateljstva sa još 4 osnovne škole. Pre dve godine imali smo priliku da se pobratimimo, odnosno da napravimo prijateljstvo sa osnovnom školom Vuk Stefanović Karadžić iz Kraljeva. Pre godinu dana prijateljstvo smo sklopili sa osnovnom školom Jovan Šarbanović iz Ranovca, a pre par meseci smo sklopili saradnju sa osnovnom školom Miroslav Bukumirović Bukum iz Šetonja i osnovnom školom Jajinci iz Beograda. Ova priredba je danas izvedena u sastavu dece, nastavnika i direktora naših pet škola.
Mi smo prezadovoljni, naša škola je danas bila puna dece, puna osmeha, puna radosti i prijateljstva. To nam je bio cilj. Cilj nam je da, s obzirom da svaka od naših škola ima po neku specifičnost i da svako od nas radi na neki određen način određene stvari specifično, da razmenimo iskustva, da napredujemo i sve u svemu da nastavimo ovu saradnju u tom smislu. Iako smo škole koje dosta postignuća imamo u radu sa učenicima, naravno i u saradnji sa roditeljima, mi želimo da tu saradnju i napredovanje, da naše napredovanje bude sve bolje. To je razlog zbog čega smo napravili ovu priredbu prijateljstva i zbog čega sve u svemu želimo da sarađujemo i da razvijamo to, da razmenjujemo iskustva i da razvijemo prijateljstvo. Osnovna škola Branko Ćopić iz Rakovice, opština jedna od beogradskih opština, danas obeležava lep jubilej, 34 godine svog uspešnog rada. Vi ste na čelu opštine Rakovica i sigurno imate direktnu saradnju sa ovom školom, a drugo, šta za vas znači ovako jedan veliki i lep jubilej škole koja je sa vaše teritorije? Pa ja sa radošću mogu da konstatujem da je danas o ovom jubileju prisustvovalo više osnovnih škola, znači pored osnovne škole Branko Ćopić, tu nam je osnovna škola iz Jajinaca, dve osnovne škole iz Braničeva, jedna osnovna škola iz Kraljeva, jedna lepa praksa, verovatno i nastavnici i profesori i direktori imaju zadovoljstvo da razmene neka iskustva. Ja mislim da je to najvažnije za decu, da se deca upoznaju, da se druže, da uživaju u svojoj mladosti, da se obrazuju. To je nešto što je nama najvažnije. Naravno, gradska opština Rakovica brine o svim svojim osnovnim školama. Ja mislim da u gradu čak prednjačimo što se tiče tekućeg održavanja osnovnih škola, dosta novca ulažemo. U to uradili smo i projekat za prošle godine za dve osnovne škole, za potpuno renoviranje. Jedna od tih je i osnovna škola Branko Ćopić. Očekujemo u toku ove godine realizaciju, a u toku ove godine krenuli smo u projektovanje renoviranja još dve osnovne škole, tako da u naredne četiri godine očekujemo da sve osnovne škole u Rakovici renoviramo, da napravimo od starih nove škole. A koliko je teško biti na čelu jedne opštine koja ima toliko osnovnih škola i toliko mladog sveta? Da li se povećava broj đaka prvaka? Pa kako u kojoj školi? Osnovna škola Branko Ćopić je jedna od škola u kojoj se iz godine u godinu povećava broj osnovaca uopšte na teritoriji gradske opštine Rakovica, za razliku na neke baš centralne gradske opštine. Primetan je porast broja đaka, porast broja dece, što nas naravno raduje, a ja ovako lično mogu da kažem da uvek uživam u ovim dečijim priredbama, da mi to posle nekog napornog dana uvek dobro dođe da se relaksiram i da uživam u programu koji pripreme naša deca. Malo pre ste rekli da je najvažnije druženje. Nedavno smo imali priliku da pratimo đake vaših škola, u ovom slučaju je bila škola Branko Ćopić, koja je posetila škole u Braničevskom okrugu, pa su mnoga deca prvi put videla one životinje uživo, a ne na slici. Tako je, Vidikovac je jedna urbana sredina, tu su nam okruženi smo soliterima, okruženi smo gradskim saobraćajem, autobusima, asfaltom i betonom. To za decu odraslu na ovom asfaltu mnogo znači. Preškolska ustanova Poletarac iz Žagubice proslavila je svoj 33. rođendan. Sledi prilog kolega sa televizije Homolje. Svečanim defileom započela je 13. maja još jedna svečanost preškolske ustanove Poletarac Žagubica povodom proslave 33. rođendana. Thank you.
Nakon defilea u prostorijama Centra za kulturu u Žagubici održana je i priredba povodom ispraćaja još jedne generacije predškolaca. Dobar dan, poštovani gosti, dragi roditelji, direktori škola i vrtića i uvaženi predstavnici lokalne samouprave. Hvala vam što ste došli da uveličate ovaj naš dan, kao i svake godine. Okupili smo se da ispratimo još jednu generaciju predškolaca, a ujedno i proslavimo 33. rođendan našeg vrtića. Povodom toga priredili smo vam priredbu, predstavit će vam se sve uzrasne grupe, a vaše samo da ih ohrabrite aplauzima, oni jedva čekaju da vam pokažu šta su naučili. Danas smo svi srećni, plešemo i pevamo glasno, vrtiću je rođendan i svima je to jasno. Punu torbu nosim želja mojih malih prijatelja, poruka je od svih ista, sve nas veže, ljubav čista. Uveliko smo odrasli, ali smo u duši i u srcu još uvek deca i mi zaposleni, kao i naša dečica iz vrtića. A u gostima su nam bili, pored lokalne samouprave, iz direktori institucija iz Žagubice i direktori iz škola, odnosno vrtića iz okruga, odnosno tri okruga. U gostima su bili vaspitači, direktori iz Svilajnca, Despotovca, Golubca, Požarevca, Petrovca na Mlavi i tako dalje. Zahvaljujemo se svima na gostovanju i također u okviru saradnje sa njima i mi odlazimo po pozivu kod njih na proslave rođendana i ostale manifestacije, a oni našu Žagubicu doživljavaju kao nešto najlepše, kao oazu prirode i mira, i što su dokazala i naša dečica koja su samostalno vodila program, najavljivala, odjavljivala tačke zajedno sa svojim vaspitačicama i ja mislim da su svi bili prezadovoljni. Mališani Poletarca potrudili su se da u najboljem svetlu predstave ukratko ono što su naučili sa svojim vaspitačima tokom cele godine boravka u vrtiću, ali to je uistinu samo delić njihovog znanja koje će nastaviti da stiču u školskim klupama. Priredba je po tradiciji završena pesmom "Doviđenja, dragi vaspitači". U osnovnoj školi Jovan Šerbanović u Ranovcu održano je finale kviza E-prirodnjaci projekta realizovanog i odobrenog kroz javni poziv Centra za promociju nauke za 2018. godinu. Naši domaćini iz osnovne škole Jovan Šerbanović iz Ranovca. Šta se to dešavalo u prethodnim takmičenjima, a šta se dešava danas? Mi danas završavamo treći krug, odnosno posljednji krug takmičarski u vezi kviza E-prirodnjaci, koji je projekat Centra za promociju nauke, projekat koji je prošao na javnom pozivu Centra za promociju nauke, i u ovom posljednjem krugu, odnosno finalu takmičenja, učestvuju učenici iz 4 osnovne škole, od ukupno 6 koliko ih je učestvovalo na početku takmičenja. Prvi krug takmičenja je podrazumevao da smo u svakoj školi, u svakom odeljenju 5. razreda imali, da kažem, tu preliminarnu fazu takmičenja gde su svi učenici tog razreda učestvovali. Drugi krug je bila dva polufinala, jedno održano u Šetonju i drugo u Rašancu, gde su oni najbolji prošli u finale. Ovaj krug takmičenja je, kao što rekao, poslednji, ali nije i poslednja aktivnost ovog projekta. Možda će Marko nešto više o tome da vam kaže šta nam tek sledi, a svi učenici koji su stigli u ovu fazu takmičenja bit će u toj poslednjoj fazi ovog projekta. A koje su sve škole učestvovale na takmičenjima? U finalu su učenici iz osnovne škole u Šetonju, u Rašancu, odnosno Rašancu i Kamenovu, u Velikom Laolu i predstavnici naše škole, odnosno učenici naše škole, a učestvovali su još i učenici iz Oreškovice i iz Melnice i Stamnice, ali njihovi učenici nisu uspeli da se plasiraju u finale, pa ih zbog toga nema danas ovde sa nama. Cilj ovog projekta jeste u stvari razvijanje kompetencija kod učenika 5. razreda vezano za prirodne nauke, zato i kviz nosi naziv E-prirodnjaci. Mi smo se nekako okrenuli ka tim IKT kompetencijama kod učenika, misli se na informacijono-komunikacijone tehnologije, znači korišćenje upravo u nastavi i učenju, njihovom korišćenje kompjutera, interneta. U ovom slučaju, u ovom primjeru imamo konkretno korišćenje kviza koji je platforma na internetu, zove se Kahoo.
samim tim uspeli smo da kod učenika razvijemo interesovanje za, da kažemo, dopunjavanje nekog znanja koje imaju na, koje mogu dobiti na časovima biologije, geografije i matematike, a takođe i videli smo da, da su nakon toga mnogi nastavnici u ovoj školi su već koristili tu platformu i na časovima svojim, ali oni koji su prvi put se susreli sa, sa tim kvizom na, na, na Kahu i sami su kasnije kući to pokušavali, naravno i drugim, druge teme su bile u pitanju, tako da mislim da smo ovim donekle pobudili interesovanje učenika da i sami pokušavaju da, da nauče nešto i, i da im je, pokazali smo im da je znanje dostupno, da je bukvalno na internetu dostupno tako nešto i, i moguće je da i oni sami pokušaju da, da, da saznaju neke stvari vezano za, za ove predmete konkretno, ali i za druge predmete. Mislim da je cilj projekta, mislim da je rezultat u stvari na kraju jako dobar. Dobili smo finaliste koje će ići u nagradnu ekskurziju, ispravim je krla 14 učenika koji će ići na nagradnu ekskurziju i naravno finalisti koji danas budu, to je prva tri mesta, dobit će prigodne nagrade i bit će proglašeni kao pobednici ovog godišnjeg kviza. Kakvi su utisci osnovne škole profesora Brane Paunovića iz Rašanca? Pa utisci su veoma lepi. Mislim da je ovaj kviz sjajna stvar za učenike, a da omogućava im da vide tu drugu stranu interneta, pošto mi svi znamo da djecu uglavnom internet i kompjutere koriste za igrice. Ovim kvizom smo uspeli da ih privučemo, da odigraju te neke igre koje opet zahtevaju znanje, da ih zainteresujemo, i mislim da je kviz jako pozitivna stvar u ovom našem obrazovanju i ja se nadam da će sledeće godine u stvari biti uključeni i drugi učenici, na primjer 6. razreda, 7. razreda, 8. razreda, jer je stvarno super stvar. Moje veliko zadovoljstvo i ono što me posebno raduje kroz ovaj projekat je saradnja koja postoji među školama i da je projekat realizovan u velikom broju škola u našoj opštini. Evo vidite, odličan primjer saradnje nastavnika, odličan primjer saradnje i među učenicima i naravno odličan primjer korišćenja moderne tehnologije u nastavi, što je i bio cilj ovog projekta. Ja pozdravljam ovakve aktivnosti, vidjeli ste i pre neki dan saradnju koja je između učitelja naše škole i škole u Petrovcu. Verujem da je ovo jedan dobar put ka mnogo boljoj saradnji između prosvetnih radnika u našoj lokalnoj samoupravi. Koliko se učenika takmičilo u ovom kvizu iz osnovne škole Miroslav Vukomirović Bukum iz Šetonja? Takmičilo se oko 30 učenika iz ove škole, jer imamo dva odeljenja 5. razreda i od njih 30 plasiralo se 4 u ovo finale. Koliko će značiti u kasnijem nekom učenju i nastavi deci ovakav vid kviza? Ovakav vid kviza je veoma značajan jer povezuje predmete, odnosno ostvaruje se korelacija između predmeta matematike, geografije i biologije, što se u ovom novijem programu za 5. razred traži, a i u budući će biti traženo, tako da mislim da je ovo jedan odličan vid saradnje sa i nastavnicima i sa drugim školama i ostvarivanjem kompetencija, međupredmetne kompetencije koje su značajne za učenje i za pedagoški taj rad u školi. Direktorka osnovne škole Jovan Šerbanović iz Ranovca najavila je festival dečijeg didaktičkog filma koji će se održati 16. i 17. maja. Sutra nas čeka veliki filmski festival, zvanično otvaranje filmskog festivala, u petak projekcija nagrađenih filmova, ponovo veliki broj gostiju, veliki broj dece, veliki broj filmova, što nas naročito raduje, a sudeći po reakciji kolega direktora iz ostalih opština koje ovom prilikom nismo zvali, očekujemo do godine zaista jedan veliki impozantan skup. Ove godine je pristiglo preko 30 filmova, a već za narednu godinu, ako ovako bude, baratat ćemo sa 100 filmova.
tako da je to ovako jedan veliki uspeh i ne sumnjam da film zauzima ono mesto koje treba da zauzme kao inovativno nastavno sredstvo u nastavnim i van nastavnim aktivnostima, jer mogućnosti filma su zaista ogromne. Hoćemo otkriti našim gledaocima o kakvim je filmovima reč? Filmovi su u raznim kategorijama, i igrani i animirani filmovi. Ja mogu da kažem da nisam bolje filmove gledala, da sam oduševljena onim što naša deca i naše kolege širom naše zemlje rade u školama. Mogu samo da kažem svaka čast i da budem ponosna što je naša škola domaćin jedne ovakve manifestacije. Da vidimo kako nas vreme očekuje. U četvrtak nas očekuje mestimična kiša, praćena pljuskovima i grmljavinom. Minimalna temperatura od 9 stepeni, maksimalna dnevna do 16. Toliko u vremenskoj prognozi za četvrtak. Za kraj da pogledamo još jednom najvažnije vesti. Zasedao štab za vanredne situacije opštine Petrovac na Mlavi povodom najavljenih obilnih padavina na teritoriji cele Srbije. Osnovna škola Branko Ćopić iz Beograda i osnovne škole sa teritorije opštine Petrovac na Mlavi, Beograd i Kraljevo potpisale su povelju o saradnji, a tom prilikom naša televizija je dobila posebno priznanje. Predškolska ustanova Poletarac iz Žagubice proslavila svoj 33. rođendan. Finale kviza E-prirodnjaci održano u osnovnoj školi Jovan Šerbanović u Ranovcu. Festival dečijeg didaktičkog filma održat će se 16. i 17. maja 2019. godine u osnovnoj školi Jovan Šerbanović u Ranovcu. Poštovani gledalci, pratili ste emisiju informativnog programa Radio Televizije Braničevo.